Nakon 30 godina čekanja, uloženih 24 miliona dinara i jednogodišnjih radova, predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić uručio je danas dekanu Ekonomskog fakulteta u Subotici profesoru dr. Nenadu Vunjaku ključeve novoizgrađenih 12 kabineta na odeljenju ovog fakulteta u Novom Sadu, ukupne površine 300 kvadratnih metara. 35 godina ništa nije ulagano u ovaj fakultet. Sad će negdje oko 25-6 profesora sedeti u kabinetima, studenti više neće imati komunikacije u auli fakulteta i u hodnicima, nego će normalno moći kao i svi drugi mladi intelektualci da obave taj svoj deo konsultacija sa profesorima i asistentima u kabinetima. Pored toga, u posljednje dve godine u ovom odeljenju fakulteta je dosta uloženo. U izgradnju novih kabineta vlada Vojvodine je preko Fonda za kapitalno ulaganje uložila 20 miliona dinara, dok je fakultet obezbedio dodatna 4 miliona. Predajući ključeve kabineta, predsjednik vlade Vojvodine je naglasio da je u posljednje 4 godine uloženo 5 milijardi dinara u izgradnju infrastrukture u oblasti obrazovanja, nauke i inovacija, zahvaljujući čemu su studentski standardi i uslovi učenja i rada naučnih radnika bolji nego pre 8 godina. Možete biti ponosni da studirate na jednom fakultetu i univerzitetu koji je prestižan, koji pruža kvalitetno obrazovanje. Danas kada imamo inflaciju raznih privatnih institucija, čast izuzecima, mnoge od njih nisu na nivou onoga što bi trebao biti nivo obrazovanja u 21. veku. Vi studirate na instituciji koja će vam pružiti kompetitivnost, koja će vam pružiti šansu da u periodu nakon završetka studija zaista možete sa ponosom da kažete studirao sam na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu. Investicija u izgradnju novih kabineta na odeljenju Ekonomskog fakulteta u Novom Sadu je samo jedna u nizu investicija na visokoškolskim ustanovama Univerziteta u Novom Sadu. To pokazuje jedan odgovoran odnos unutar našeg univerziteta, ali i od strane našeg osnivača i pokušaja da iznađemo sredstva iz različitih fondova domaćih i međunarodnih, kako da uslove za studiranje i rad naših studenata, naših mladih istraživača, naših zaposlenih dovedemo u što bolje stanje. Na odeljenju Ekonomskog fakulteta u Novom Sadu školuje se gotovo polovina od ukupnog broja studenata ove visokoškolske ustanove. Druga polovina od ukupno oko 6000 studenata se školuje u sedištu fakulteta u Subotici, dok fakultet ima i odeljenje u Bujanovcu gdje se školuje oko 150 studenata.